Slogan ovogodišnjeg svetskog dana bubrega, bolesti i bubrega kod dece, sprečimo na vreme, ima za cilj da šira javnost postane svesna činjenice da bolesti bubrega utiču na milione ljudi širom sveta, uključujući i decu koja mogu biti u riziku od bolesti bubrega u ranom uzrastu. Ovaj dan obeležavaju svi centri za hemodijalizu u Srbiji, kao i centar u Staroj Pazovi gde se trenutno leče 42 pacijenta. Kroz bubrege se organizam, kao što sam i rekla, čisti od štetnih materija i čuva one korisne materije. Onog momenta kada naši bubrezi počinju slabije da rade, te štetne materije se nagomilavaju i to se najbolje može videti onog momenta kada pacijent dođe da izvadi krv, odnosno dolazi do porasta tih takozvanih azotnih metabolita u krvi. Otkrivaju se jednostavno biohemijskim analizama krvi kada je povećana urea, kreatinin i mokraćna kiselina kod takvih pacijenata i proverom mokraće kada se dijagnostikuje, znači da ti bubrezi pojačano propuštaju one štetne materije kao što su proteini. Da ne bi došlo do slabljenja funkcije ovog veoma važnog organa u telu, savjeti lekara su da se uvede obavezna umerena fizička aktivnost, da se redovno kontroliše šećer u krvi kao i krvni pritisak, da se održava normalna telesna težina, da se uzima dovoljna količina tečnosti, da se konzumira manje zasoljena hrana, te da se ne uzimaju lekovi na svoju ruku. Mi uopšte nemamo predstavu koliko su zapravo bolesti bubrega česte u populaciji. 1 od 10 stanovnika ima neki oblik bubrežne slabosti, a u populaciji od 65 do 74 godine 1 od 5 muškaraca, odnosno 1 od 4 žene imaju neki oblik bubrežne slabosti. Trenutno se u našem centru leče 42 pacijenta sa terminalnom bubrežnom slabošću i kod kojih je dijaliza jedini vid zamene bubrežne funkcije. Baš zbog toga što ti pacijenti koji imaju neke bolesti bubrega, postoji mogućnost da jednog dana dođe do te terminalne bubrežne slabosti, odnosno do neophodnosti zamene funkcije bubrega dijalizom, se i obeležavaju ovakvi dani. U Centru za hemodijalizu u Staroj Pazovi, koji 19. marta obeležava 4 godine rada, trenutno rade 3 lekara, 10 medicinskih sestara, 2 elektroničara i 2 higijeničara, koji se kao tim posvećeno staraju da bubrežnim bolesnicima olakšaju lečenje, život i funkcionisanje sa ovom bolešću. U Staroj Pazovi postoji nefrološka ambulanta koju vodi dr. Aleksandar Omerović, direktor Staropazovačkog doma zdravlja, u kojoj je otvoreno 170 kartona, što je, kako procenjuju lekari, mnogo za broj građana opštine Stara Pazova, odnosno za 70.000 stanovnika.